Prvi poklon. Vranac. Ukrštaj. Krivi oblik. I sad se varanac. Još jednom. Prvi poklon. Prvi poklon. Vranac. Ukrštaj. Lijevi oblik. Prvi poklon. Krsačice i vranac. Prvi poklon. Pogleda. Bravo, bravo. Krsači poklon. Prvi poklon. Promenada. Okolo. Promenada. Bravo. Krštanje. Lijevi oblik. Drugi poklon. Promenada. Okolo. Promenada. I zajedno krštanje. Lijevi oblik. Bravo. I sad da li treća slika. Otvorite. Bravo. Krstači poklon. Prvi poklon. Prvi krstači trojke. Ajmo. Još jednom. Krstačice. Bravo. Još jednom. Idemo zvijezdu. Na svoje mjesta. Prvi okolo. Drugi krstači trojke. Idemo. Bravo. Još jednom. Krstačice. Idemo zvijezdu. Na svoja mjesta. Odložite. Bravo. Krstačice poklon. Usta poklon. Pesak. Na svoja mjesta. Krstačice u desno. Idemo u tešku.
se desi. Igor Teška. I da samo kažem bilo mi zadovoljstvo da smo proveli zajedno u ovom periodu da smo vezani ovaj put. Hvala vam.